Slaviša Stojković dobio je još jedan mandat vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Toplifikacija Požarevac. Odbornici su se najprije izjasnili o prestanku mandata Stojkovića da bi na istoj sednici ponovo imenovan za vede direktora. U narednom periodu očekuju nas izuzetni izazovi u pogledu naredne grejne sezone. Međutim, na ovom mestu vam poručujem da nema razloga za brigu, da su svi radovi sprovedeni koji su neophodno potrebni za početak uspešne, nadam se, grejne sezone. Pitanje delatnosti javnog preduzeća toplifikacija je pitanje od opšteg značaja za svakog građanina, nezavisno od političke opcije koje vam pripada. Zbog toga je javno preduzeće, ja lično i svi moji saradnici, otvoreno i opredeljeno za aktivan rad sa građanima i sa svim političkim činiocima, bili oni opozicija ili trenutno pozicija. Za sve dobre ideje, sve dobre sugestije i dobronamerne savete. Tako da u narednom periodu su vrata toplifikacije otvorena kako po pitanju stručnih pitanja, tako i po pitanju organizacionih, da kažem, nekih segmenata koje možemo popraviti, unaprediti, a sve u cilju što boljeg javnog preduzeća i bolje isporuke toplotne energije. Stojković je novi mandat VD direktora počeo u nedelju 18. septembra i trajaće do imenovanja direktora preduzeća po sprovedenom javnom konkursu, ali ne duže od godinu dana. Stojković je na pomenutu funkciju postavljen odlukom Gradske skupštine 17. septembra 2021. godine i mandat mu je prestao u subotu 17. septembra. Pre ove funkcije Slaviša Stojković je bio član Gradskog veća zadužen za socijalnu politiku i zdravstvo.